Da nije proizvodnje mlijeka, petočlana porodica Babić iz Baljevog polja kod Voće živjela bi od jedne mršave penzije. Proteklih godina su od mljekare umjesto novca dobijali namirnice, a od januara su im obećali pare. Za sad su naplatili samo jedan mjesec. Sad je trenutno plaćanje skroz loše. Plata nam kasni, primili smo samo za januar. Premija isto kasnije od vlade. Za prošlu godinu nismo primili, za 4 mjeseca. Stiče isplata, ona ne kasnije, jer svi proizvođači potpisali ugovor na 60 dana. Znači, to je februarska plata koja se očekuje krajem aprila ili početkom maja. U Foči nema velikih proizvođača mlijeka, pa u Sarajevskoj mljekari kažu da nisu mogli naći računicu u malim količinama sa prilično velike teritorije. Otkazan je ugovor između Milkosa i opštine o korištenju opštinske cisterne za prevoz mlijeka, nakon čega je otkup spao sa 50 na tek 15 kooperanata. Lokalna uprava sada pokušava da dogovori saradnju sa mljekarom iz Bileće. Nastojimo da napravimo jedan novi sporazum prema kome bi naši kooperanti imali bolje uslove, a to jeste imali bi redovnije plaćanje, imali bi i veću cijenu. Babići kažu da bi rado udvostručili broj grla samo da im se mlijeko redovno plaća. Tako bi njihov sin, koji je bez posla, iako sa fakultetskom diplomom, možda odlučio da ostane na selu. Pa zainteresovan ostao bi tu, bavio bi se satijem ako bude sve kako treba sa otkupom i sa cijenom. Namjeravamo na jesen proširiti još 4 krave, napraviti novi objekat, s tim ako nam bude otkup redovan i isplata redovna. Proizvođači koji imaju ekstra klasu mlijeka, kao što su Babići, sa republičkom i opštinskom premijom ostvare solidnu cijenu, nešto veću od 1 marke po litru. Još samo kad bi mogli da naplate svoju muku.